Pa srpski Milet. Srpski Miletić, 10. novembar, prevljivao sam do sad 5-6 puta za ostatne pasa, vezani na lancu, mislim da je jedan od dva, sad ćemo vidjeti, jedan je tu. Lanac oko 2 metra, dakle, srpski Miletić, kad se pređe most ka Bogojevo na izlazu, dakle, pas iz Lostoga, vezan lancem, oko 2 metra, niko to ne spreča, evo vidite, 10. novembar, 23. godina, ovo je nečuveno. To je ta glavna ulica koja vodi ka Bogojevu, srpski Miletić, čim se siđe s mosta desno. To ćemo zvati ponovo patrolu. Da, i danas sam vidio Stojana Ljubića, 123 srpski Miletić, dakle, što već prijavljujem 100. put negdje. Dakle, ovo je nečuveno kakva kriminalci su u institucijama, ali tužilaštvo za organizovani kriminal je navodno pokrenulo postupak kao i Ustavni sud, da se ta banda kriminalna iz tužilaštva i inspekcije pohapsi konačno.